A Buda će se kandidovati za Evropsku prijestolnicu kulture za 2028. godinu. Tim povodom članovi opštine Budva su bili u posjeti Novom Sadu, koji je da čuju njihovo iskustvo u vezi sa kandidaturom. Šta su naučili, kako će izgledati ta priprema? U nastavku ćemo čuti od Predraga Zenovića. On je predsjednik Savjeta za kulturu opštine Budva. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i bolje vas našao. Šta bi titula Evropske prijestolnice kulture značila za Budvu? Pa ova titula koja se dodijeljuje od 1985. godine i koju je do sada odnijelo više od 60 gradova Evrope, u stvari predstavlja jedan način da se potpuno transformiše život jednog grada. I on u stvari predstavlja tu jednu urbanu regeneraciju jednog prostora, ali ne samo urbanu i urbanističku, nego i kulturnu. Dakle, uopšte promjena jedne matrice mišljenja o stvaralaštvu, o kulturnom nasljeđu, o identitetu koji građani jednog grada imaju, o prostoru u kojem žive. Tako da to je jedna velika, velika promjena i veliki pomak koji jedan grad može da napravi u evropskom kontekstu, ali istovremeno i prilika da se socijalno i ekonomski određeni parametri pomjere, da se privuku određene institucije, jer uopšte način na koji se u ovom projektu Evropska prijestolnica kulture razumije kultura nije baš na onaj način na koji mi to obično razumijemo. To nije Budva kako je mi danas vidimo. Vi ćete morati mnoge pripreme da obavite prije. Upravo tako. Budva jeste taj grad koji ima izuzetan kulturni kapacitet, ima jedno bogato kulturno nasljeđe, sakralnu kulturu koja je na tom prostoru, tri institucije koje imaju izuzetan značaj. Međutim, potrebno raditi mnogo više, posebno na polju kulturnih industrija, posebno na polju jednog kontinuiranog kulturnog stvaralaštva tokom cijele godine, ne samo u okviru tri mjeseca ljetnje sezone. Dakle, potrebno je potpuno oživiti grad, privući stvaraoce, povezati nevladin sektor sa institucijama, sa slobodnim stvaraocima i napraviti jednu sinergiju sa kojom je moguće osvojiti ovu titulu. To je upravo ono što je uradio Novi Sad i napravio izuzetan uspjeh u svojoj kandidaturi. Šta ste od njih saznali? Šta su oni morali da urade prije toga? Pa vidite, Novi Sad je jedan grad koji se jednom vrlo ubrzanom dinamikom mijenja. To je jedan grad mladih ljudi, grad sa izuzetnim ljudskim, humanim potencijalom. Oni su iskoristili ovo da potpuno transformišu kako infrastrukturno, tako i u smislu kulturnog programa svoj grad. To su velika ulaganja, međutim, u pitanju je jedan izuzetan tim koji Novi Sad ima u okviru fondacije Novi Sad 2021 i oni su kroz ovu kandidaturu uspjeli da potpuno promijene lice Novog Sada. Mi smo imali priliku da budemo ne samo u centru fondacije i na prijemu kod gradonačelnika Novog Sada, nego i da vidimo te kulturne stanice. Oni su zapravo stare napuštene fabrike, stara postrojenja pretvorili i stavili u funkciju novog kulturnog stvaralaštva, potpuno preuredili te dijelove grada, otvorili ih za mlade ljude i potpuno izmijenili način na koji danas izgleda Novi Sad. Rekli ste da je tamo radio sjajan tim. Da li mi imamo ljude za tako nešto? Mi smo u fazi pripreme i mi sada pokušavamo da napravimo tu sinergiju zato što Budva ne namjerava da se sama kandiduje u ovom procesu, nego da iza sebe ima velike gradove koji su u Boki i da ti gradovi, dakle Herceg Novi, Kotor i Tivat, daju svoj doprinos ovoj našoj zajedničkoj kandidaturi. Jesu li ostali gradovi spremni da učestvuju? Bilo je nekoliko sastanaka na nivou predsjednika opština i tu se pokazala volja da se ovaj proces krene. Mi također imamo i podršku Ministarstva kulture za ovaj projekat. Nadamo se da ćemo imati podršku vlade u cijelom ovom procesu. U kojoj fazi ste sada? Mi smo sada u pripremnoj fazi. Znate, zemlje, odnosno gradovi zemalja koje nisu članice EU, koji imaju tu aspiraciju, imaju pravo da se kandiduju svake četvrte godine. Dakle, mi bi trebalo da do septembra sljedeće godine podnesemo aplikaciju koja je jedan vrlo mukotrpan proces gdje vi zapravo vidite koji su vaše snage, koji su vaši potencijali, kojim putem želite da idete i kako zapravo programski vidite razvoj svog grada u narednih 10 godina. Kao što sam rekao, nije to samo pitanje kulture, nego i infrastrukture i cjelokupnog preobražaja jednog grada. Nakon toga, taj proces zapravo treba da traje nekih 10 godina sveukupno, jer mi se, kao što ste rekli,
takmičimo za 2028. godinu. I sudeći po svemu, postoji velika šansa upravo zbog tih nekih drugih faktora, zbog činjenice da zemlje kao što su Srbija, Bosna i Hercegovina, Albanija i Norveška neće moći da se kandiduju. Možda će to biti prilika upravo za Crnu Goru i za Budvu da osvoji ovu titulu. Neplanska gradnja je mnogo toga uništila, da kažem, i narušila izgled Budve. Šta ćete morati da uradite po tom pitanju i koliko će sve to da vas košta? Pa, vi ste to dobro primijetili. Budva jeste, Budva ide jednim putem koji i nije baš put kulturne afirmacije. Budva se pretvorila u jednu spavonicu i nema kontinuirani kulturni život, nažalost. Jako u Budvi postoji jako puno stvaralaca i, kao što rekao, institucije koje ovaj proces i tekako mogu da iznesu. Pa, ideja je da se zapravo jednom vizijom grada u narednih 10 godina implementiraju sve one stvari koje će promijeniti ne samo program razvoja kulture, nego uopšte i program razvoja samog grada u narednih 10 godina. Tako da potrebna su ogromna sredstva i najveći dio tih sredstava pada na javni budžet, jako naravno, i evropske donacije su tu, donacije stranih ambasada, naravno privatne investicije koje Budva može da privuče. Ideja je zapravo da se u Budvu privuku stvaraoci, odnosno u Budvu i Boku privuku stvaraoci koji bi tu bili tokom cijele godine, koji bi taj jedan proces stvaralački imali u Budvi tokom cijele godine i kad bi Budva potpuno mogla da promijeni način na koji misli o sebi i o svojoj budućnosti. Koliko je Novi Sad koštala kandidatura? Imate li te podatke? Pa oni su zapravo koristili više sredstava. Dakle, izuzetno vješto i onako vrlo pragmatično su iskoristili jako puno sredstava. Mislim da je samo za infrastrukturu otišlo više od 30 miliona eura. I isto toliko gotovo za programe koji se u ovih nekoliko godina već odvijaju, a koji će se tek odvijati. Odnosno, vi znate da Novi Sad ovu titulu osvojio za ovu godinu, ali će se zbog pandemije sve glavne manifestacije desiti sljedeće godine. I ja naravno koristim priliku da pozovem sve građane Budve, odnosno Crne Gore, koji su u prilici i koji budu tokom ove i sljedeće godine u Novom Sadu da prate program Evropske predstavnice kulture Novi Sad. Ovu temu smo tek načeli, bit će prilika da još razgovaramo. Hvala vam mnogo što ste bili naš gost. Hvala vama na pozivu.